Izložba inspirisana Italijom prvi put je predstavljena 2019. godine u Italijanskom institutu za kulturu povodom 140 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Srbije i Italije. Naredne godine videla ju je publika u Novom Sadu, a sada je prvi put predstavljena i u Narodnom muzeju u Kikindi. Izložena dela prikazu stvaralaštva od 18. do 20. veka, odnosno italijanska iskustva srpskih slikara. Izložene su slike, grafike, crteži, kopije zidnih slika iz crkve manastira Bođana i svi ti radovi na neki način ukazuju na određene direktne ili indirektne uticaje koje su doprili do srpskih umetnika. Budući da su se domaći slikari uglavnom školovali u Beču, Budimpešti i u Pragu, dosadašnji stav bio je da nisu bili pod uticajem italijanskih stvaralaca. Ipak, kroz ovu izložbu ulazi se u šire okvire srpske likovne umetnosti, što je i glavna kopča između Matice Srpske i Narodnog muzeja u Kikindi. Čini nam se da je to upravo ono što i muzej u Kikindi stalno radi, ne posmatra nasleđe koje čuva i umetnost koju čuva u tim uskim okvirima, već i stalno posmatraju mnogo šire i proširuju i saznanja i vrednosti svoje kolekcije. Dogovor je bio da ove godine, kada je Novi Sad prestonica kulture u stvari, da prestonica gostuje u Kikindi, da je to zapravo kruna te neke naše kolegijalne saradnje i nama je izuzetno drago zato što je Galerija Matice Srpske zapravo najbolji reprezent prestoničke kulture. Izložba u Kikindi prvi put je u taj grad dovela i Italijanski institut za kulturu iz Beograda. Tako je Kikinska ustanova kulture postala deo šire institucionalne saradnje. Ta saradnja je uvek aktuelna i danas posebno ističemo ovu odličnu kulturu Instituta Italijanskog za kulturu sa Maticom Srpskom, dugogodišnju i kvalitetnu saradnju. Ovog puta se uključio i Narodni muzej Kikinde. Nada se da će se ova saradnja nastaviti jer konačno smo prisutni i ovdje kod vas. Izložba inspirisana Italijom biće otvorena u Narodnom muzeju u Kikindi do 15. avgusta i biće obogaćena pratećim sadržajima.